Na podatak objavljen u vestima televizije Forum da je za ovu godinu opština Prijepolje opredelila samo 1 000 000 dinara za samozapošljavanje, u saopštenju opštinskog veća se navodi da je mnogo bolje omogućiti mladim ljudima obavljanje pripravničkog staža. Izmjene zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti predviđaju obaveznu vakcinaciju za svu decu, čak i ako su njihovi roditelji protiv. Zbog polenske alergije mnogi ne mogu da uživaju u najlepšem godišnjem dobu. U Domu kulture gostuje jubilarna 10. godišnja izložba Sandžačkog udruženja likovnih umetnika. U utorak umereno oblačno, maksimalna temperatura 13 stepeni. Pratite vesti televizije Forum. Ja sam Vladimir Malešić. U vestima od 3. aprila objavili smo da među 4 opštine koje pokriva Prijepoljska filijala Nacionalne službe za zapošljavanje, opština Prijepolje ima najveću stopu nezaposlenosti od 32%, a da je za 2015. godinu opredelila najmanje sredstava za samozapošljavanje. Na ove podatke opštinsko veće Prijepolja odgovorilo je saopštenjem za javnost. Podsjetimo, u prilogu od 3. aprila objavljeno je. Do 28. februara lokalne samouprave mogle su da konkurišu za sredstva kod Nacionalne službe zapošljavanja za sufinansiranje mera aktivne politike zapošljavanja. Na predloženi iznos sa republičkog nivoa dobijaju još toliko. Naša opština opredelila je samo 1 000 000 dinara. Od nadležnog ministarstva dobit će još toliko i ta sredstva namenjena su za program javnih radova u okviru kojeg će biti zaposleno 12 lica na period od 4 mjeseca. Kada se izdvojena sredstva u budžetu Prijepolja uporede sa susjednim opštinama, stanje izgleda ovako. Opština Nova Varoš je izdvojila 14 800 000 dinara. Isti taj iznos očekuje od republičkog budžeta i to bi bilo dovoljno otprilike za oko 150 lica da se angažuje po programu javni radovi, stručna praksa i samozapošljavanje. Opština Priboj se opredelila samo za program stručna praksa i izdvojila je negde oko 6 000 000, a traži znači još 12 miliona od nacionalne službe, to bi bilo dovoljno za 180 lica. I opština Sjenica izdvojila 10 miliona, također od nacionalne službe, znači traži, očekuje iznos od 10 miliona i to bi bilo dovoljno za otprilike 100 lica. Reagujući na ove navode, u saopštenju opštinskog veća se navodi da je opština Prijepolje procenila da je najbolje subvencije usmeriti u poljoprivredu. Izdvojeno je 22 miliona, gde su i najveći efekti sa stanovišta rasta društvenog proizvoda opštine. Iz saopštenja citiramo. Nacionalna služba zapošljavanja udružuje sredstva sa lokalnim samoupravama samo za programe javni radovi, samozapošljavanje i stručna praksa, pri čemu zapošljava lica sa evidencije na rok od 6 mjeseci. Na osnovu ranijeg iskustva smatramo da je mnogo bolje omogućiti mladim ljudima obavljanje pripravničkog staža koji traje 9 mjeseci za višu i 12 mjeseci za visoku školu. Dalje se kaže da je za 2015. godinu planiran iznos od 3 miliona za pripravnički staž i 1 000 000 dinara za javne radove, kao i da prema zvaničnim statističkim podacima za posljednje 3 godine broj zaposlenih u Srbiji je smanjen za 3,3%. U Zlatiborskom okrugu povećan je za 1,5%, a u opštini Prijepolje povećan je za 12,4%. Poslanici Narodne skupštine Republike Srbije su usvojili izmjene zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti koje predviđaju rigoroznije kažnjavanje roditelja koji ne vakcinišu decu. Za vakcinaciju neće biti potreban pisani pristanak roditelja, odnosno zakonskih zastupnika deteta. Ukoliko roditelj ipak ne želi da vakciniše svoje dete, potrebno je da to potvrdi svojom pisanom izjavom, a obaveza pedijatra je da o tome obavesti nadležnu sanitarnu inspekciju. Izmjenama zakona je precizno utvrđena procedura ukoliko roditelj odbije da vakciniše svoje dete, a novčane kazne za to se kreću od 20 do 50.000 dinara. U zemljama Evropske unije procenat vakcinisane dece je veći od 96%, dok je u Srbiji 89%.
Kijavica, kašalj, začepljen nos, svrab kože, samo su neki od simptoma alergije na polen, koja je u prolećnom periodu cvetanja drveća i trava najzastupljenija među alergijama. Alergije su imunološki odgovor organizma na određene supstance iz spoljašnje sredine. Stručnjaci navode da na razvoj alergija utiču dva faktora. Faktor spoljašnje sredine, gde spadaju različiti alergeni, i faktor domaćina, odnosno nasledna sklonost jedne osobe ka alergijama. Alergeni kao okidači alergijskih reakcija u organizam se mogu uneti hranom preko kože i disanjem. Šta sve može izazvati alergijsku reakciju? To su alergeni spoljašnje sredine, to su poleni, drveća, cveća, korova i trava, buđ i plesni. A osim njih postoji i alergeni unutrašnje sredine, kućna prašina, zatim grinje i životinske dlake. Ne mogu da ne pomenem i druge okidače alergijskih reakcija, iako oni u ovom trenutku nisu aktuelni nego tokom čitave godine. To su neki profesionalni alergeni, zatim pušenje, aerozagađenje, neki okidači ili i stres čak mogu biti uzrok alergijskih reakcija. U prolećnom periodu najzastupljenije su alergije na polen. Kada ti alergeni dospiju u kontakt sa sluzokožama očiju, nosa, bronhijama ili kožom, nastaje alergijska reakcija. Ona se manifestuje na svim tim organima, na oku. To je alergijski konjuktivitis. Simptomi su pečenje, svrab, suzenje oka. Alergijski rinitis je druga manifestacija, veoma česta, kijavica, zatim obilna, bistra sekrecija iz nosa, zapušen nos. Znači, sljedeća alergijska bolest najčešća je bronhijalna astma, koja se karakteriše dugotrajnim suvim kašljem, napadima gušenja, sviranja u plućima i promjene na koži u smislu alergije, to su neke vrste ekcema, koji izgledaju kao pečenje, svrab, iritacija kože. Budući da se alergeni nalaze svuda oko nas, nemoguće ih je u potpunosti eliminisati. Međutim, postoje praktični savjeti kako da se od njih zaštitimo. Izbjegavati šetnju rano ujutru kad je koncentracija polenskih čestica visoka u vazduhu. Također treba praktikovati šetnju češće posle kiše ili kad nema vetra. Provetravati prostorije kada nema vetra također, a u smislu zaštite od ovih kućnih alergena savjetuje se redovno čišćenje, higijena životnog prostora. E onda se pribegava medikamentoznoj terapiji, odnosno lekovima. Često se kod osoba koje znaju da su alergične savjetuje početak terapije i dve nedelje pre pojave polena. U Prijepoljskom domu zdravlja još uvijek ne postoji mogućnost alergološkog testiranja, pa se pacijenti sa simptomima alergija upućuju na alergotest u Užice. Inače, većina alergotestova, između ostalog i na polen, mogu se obaviti u laboratoriji Biomedical Plus u Prijepolju. Opština Prijepolje vrši nabavku sadnog materijala šljive i jabuke. Poljoprivrednici koji su zainteresovani za podizanje intenzivnih zasada ovog voća za dodjelu 100 sadnica šljive i 30 sadnica jabuke mogu se prijaviti od 20. do 22. aprila. Sadnice šljive i jabuke dobit će 30 korisnika koji moraju ispuniti sljedeće uslove. Da imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo na svoje ime u aktivnom statusu za 2015. godinu i da je parcela najmanje površine 10 do 12 ari. Također je potrebno da u nabavci učestvuju sa 20%, odnosno 3000 dinara. Uslov je i da nisu do sada ili zadnjih 5 godina dobijali regresirani sadni materijal od opštinske službe za poljoprivredu. Prijave se podnose do 22. aprila u uslužnom centru opštinske uprave na šalter broj 3. U Domu kulture gostuje jubilarna 10. godišnja izložba Sandžačkog udruženja likovnih umetnika. Otvaranje izložbe u petak bio je multimedijalni događaj uz mali koncert klasične muzike.
Najnovija umetnička produkcija jubilarne 10. godišnje izložbe Sandžačkih udruženja likovnih umetnika prezentuje aktuelno likovno stvaralaštvo 26 slikara i slikarki iz Novog Pazara, Bijelog Polja, Rožaja, Prištine, Berana, Tutina i Sjenice. Čast nam je da i ovaj put imamo priliku da ovdje prikažemo izložbu naših prijatelja, čiji radovi će, nadam se, i u buduće ovdje biti uvek dobrodošli i toplo prihvaćeni od strane naših sugrađana. Izložbu je otvorio umetnik iz Pljevalja, član Sandžačkog udruženja likovnih umetnika, Beli Spojatić, najavivši njena dalja gostovanja. Ova izložba u Prijepolju otvara se odmah nakon novopazarske izložbe i u planu je da osim Prijepolja posjeti i druge gradove Sandžaka, dijela u Srbiji i gradova u sjevernog dijela Crne Gore. Umetnička dela na platnu pratila je i umetnička muzika. Učenica 3. razreda klavira muzičke škole u Prijepolju, Jelena Stojadinović, odsvirala je varijacije na slovačku temu, kompoziciju ruskog kompozitora Dmitrija Kabalevskog, a učenica 1. razreda flaute, Ajla Alomerović, uz klavirsku pratnju profesorice Leile Pačariz, Mozartovu pesmu Pastira. Oni koji su propustili svečano otvaranje, izložbu dela članova Sandžačkog udruženja likovnih umetnika moći će da vide u narednih 15 dana. Neka vas u utorak ne uznemiri zvuk sirena, jer će nadležna služba odeljenja za vanredne situacije obaviti provjeru ispravnosti sistema za javno uzbunjivanje građana i građanki o opasnosti od elementarnih nepogoda i drugih nesreća. U utorak u prepodnevnim satima provjerit će se ispravnost jedne električne sirene u gradu koja je u vlasništvu odeljenja za vanredne situacije i dve sirene u industrijskoj zoni Kolovrat koje su u vlasništvu privrednih subjekata. Sirene će se oglasiti jednoličnim zvukom u trajanju od jednog minuta. Fudbaleri Polimlja su poraženi na gostovanju u Klupcima. Utakmica je odigrana u okviru 20. kola zone Drina, a domaći Radnički Stobeks je slavio minimalnim rezultatom 1:0. Ovo je drugi vezani poraz prijepoljskih fudbalera identičnim rezultatom nakon dve pobjede na domaćem terenu protiv FAP-a i Zadrugara. Polimlje je trenutno na 10. mjestu sa po 7 pobjeda i poraza i 4 nerešena ishoda. Razlika od 9 bodova između Polimlja i prvoplasiranog FAP-a je ostala nepromijenjena jer je Sloga iz Bajne Bašte slavila u Priboju sa 3:1. U 21. kolu koje se igra u vanrednom terminu u sredu, Polimlje u Prijepolju dočekuje Ribnicu iz Mionice. Utakmica počinje u 16 časova. Fudbaleri Brodarevskog Jasena su poraženi na gostovanju u Perućcu sa 2:0 u 18. kolu Zlatiborske okružne lige. Jasen je trenutno na 6. mjestu sa po 8 pobjeda i poraza i 2 remija. U subotu u Brodarevo stiže prvoplasirana Ariljska Budućnost. Košarkaši Mileševca su u pretposljednjem kolu druge regionalne lige Zapad 1 u Šapcu zabeležili pobjedu. Utakmica je bila neizvjesna do samog kraja, a prijepoljski košarkaši su protiv domaće ekipe MO15 triumfovali sa 87:83 u produžetku, nakon što je u regularnom delu utakmica završena rezultatom 72:72. Priliku da obezbede drugo mjesto Prijepoljci će imati u posljednjem kolu, kada u Prijepolje stiže Klik iz Arilja, koji je već osigurao prvo mjesto. Odbojkašice Puteva Trendek su poražene u posljednjem 18. kolu druge odbojkaške lige Zapad na gostovanju u Čačku. Bolje od Prijepoljki bile su odbojkašice Borca koje su slavile sa 3:1 u setovima. Putevi Trendek su prvenstvo završili na 7. mjestu sa 8 pobjeda i 10 poraza i 32 osvojena i 35 izgubljenih setova. Odbojkaši FAP Livnice su u posljednjem kolu gostovali u Kruševcu gdje je domaća Antena Kopaonik slavila sa 3:1 u setovima. Prijepoljci prvenstvo završavaju na 3. mjestu sa 10 pobjeda i 6 poraza i 39 osvojenih i 24 izgubljena seta. Rukometašice Prijepolja su poražene u nedjelju u Prijepolju u utakmici posljednjeg kola prve lige Zapad za rukometašice.
bolje od Prijepoljki bile su rukometašice drugoplasiranog Metalca koje su slavile sa 35:27. Prijepoljske rukometašice su prvenstvo završile na 7. mestu sa 5 pobjeda i 11 poraza, što im je bilo dovoljno za opstanak. Rukometaši Belog Anđela su nastavili sa lošim rezultatima i u nedjelju su na domaćem terenu poraženi od gostiju iz Aleksandrovca. Župa 54 je slavila sa 28:21. Ovo je 15. uzastopni poraz prijepoljskih rukometaša koji su dva kola pre kraja prvenstva posljednji na tabeli Prve Srpske lige Zapad. U utorak će se smjenjivati sunčani i oblačni periodi, maksimalna dnevna temperatura oko 13 stepeni. Narednih dana nas, nakon svežih i maglovitih jutara, tokom dana očekuje sunčano i umereno toplo vreme. U petak nas očekuje postepeno povećanje oblačnosti koje će posle podne i uveče doneti kišu. Za vikend promenljivo oblačno i malo svežije. Od 21. aprila do 4. maja u S-Komercu C-Kafa 200 grama 159, dugotrajno mleko 2,8% mlečne masti 1 litar 79, Valc krem više vrsta 900 grama 279. Pogledajte još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Na podatak objavljen u vestima televizije Forum da je za ovu godinu opština Prijepolje opredelila samo 1.000.000 dinara za samozapošljavanje, u saopštenju opštinskog veća se navodi da je mnogo bolje omogućiti mladim ljudima obavljanje pripravničkog staža. Izmjene zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti predviđaju obaveznu vakcinaciju za svu decu, čak i ako su njihovi roditelji protiv. Zbog polenske alergije mnogi ne mogu da uživaju u najlepšem godišnjem dobu. U Domu kulture gostuje jubilarna 10. godišnja izložba Sandžačkog udruženja likovnih umetnika. U utorak umereno oblačno, maksimalna temperatura 13 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!